Hrvatska, kada je riječ o našem energetskom miksu, 16% struje dobiva iz nuklearne elektrane Krško. Mi smo danas itekako dobro čuli o čemu nas je upoznao premijer Golob, to je da je u slovenskoj javnosti poprilično visoki stupanj potpore za korištenje nuklearne energije za proizvodnju električne energije. I naša pozicija je tu jasna, ukoliko sve procedure, sve okolnosti, sve odluke, sve konzultacije koje se trebaju provesti u ovakvim situacijama u Sloveniji budu išle prema izgradnji drugoga bloka nuklearne elektrane Krško, Hrvatska, po uzoru na odličnu suradnju koju imamo sada u okviru zajedničkog upravljanja nuklearnom elektranom Krško, je spremna na poziv Slovenije participirati i sudjelovati.